U organizaciji Hrama Svetog Save i kompanije Color Media Communication od 4. do 28. januara uživaćemo u čarima festivala Božićno se oce kod hrama, koji će svečano otvoriti njegova svetost, patrijarh srpski, gospodin Irinej. Uz specijalne programe na dan Božića, 7. januara, i u noći dočeka pravoslavne nove godine, posetioci će imati priliku da uz muzički program vrhunskih umetnika uživaju i u pozorišnim predstavama, izložbama i filmovima. Ove godine imaćemo i prvi put zonu Ski Koliba, u kojoj će gosti u planinskom ambijentu uživati uz ognjišta i jelke. U okviru festivala održat će se i polufinale i finale međunarodnog kviza Nemanjići u organizaciji Fondacije Mir Božiji, a povodom jubileja 8 vekova autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. Ideja ove manifestacije nastala je sa željom da se svi praznici tokom januara objedine i obeleže na istoj jedinstvenoj lokaciji, platovu ispred hrama Svetog Save, uz blagoslov njegove svetosti, patrijarha srpskog, gospodina Irineja. Želja organizatora je da svakodnevnim programom i propratnim aktivnostima ponudi Beograđanima i turistima koji tokom praznika posete Beograd i hram Svetog Save jedinstvenu manifestaciju namenjenu najmlađima, ali i onim starijim posetiocima sa ciljem da Božićno se oce kod hrama postane tradicionalna manifestacija.